Ove godine Evropska noć istraživača susrela se kao i celi svet sa posebnim izazovom, pandemijom još neviđenih razmera u modernom dobu. Iako je ovaj izazov stavio na test cijelo društvo, ono što je sigurno je da nam je pokazao da nam je nauka potrebna više nego ikada. I zato, iako je noć istraživača pomerena ove godine sa svog standardnog termina koji se održavao poslednjeg petka u septembru, ona će se ipak održati. 11. noć biće drugačija, ali veća nego ikada, najavili su organizatori. Ove godine smo spremili poslasticu 29 gradova. Sad malo je to izazovno u ovim vremenima sa ovim epidemiološkim preporukama, tako da u stvari čitav sadržaj je prešao u online svet i u stvari imamo prvi put jedinstvenu priliku da svako ne poseti samo događaje u svom gradu, već može da poseti događaje bilo gde u Srbiji. Znači, svako ko živi u Subotici može da pogleda sav sadržaj, sve aktivnosti koje su pripremili saradnici iz Pirota, na primer, ili iz Kikinde u Kruševcu. Tako da prosto sada smo onako pravi moment iskoristili da, u stvari, na našu korist preokrenemo ovu situaciju i da pokažemo koliko je stvarno nauka svuda, kako nauka nema granice, kako nauka može svuda da dođe. U virtuelnoj ravni brojne naučne aktivnosti, eksperimenti i demonstracije delit će se sa posetiocima noći istraživača preko snimaka, aplikacija za pametne telefone, sajtova, igrica, live YouTube prenosa, društvenih mreža. Tema noći istraživača za koju smo se mi odlučili kroz projekat Reconnect jeste bila digitalna nauka. Znači da pokažemo ove godine sve načine kako stvari koje onako non-stop povezani na mreži, na telefonima i svemu, kako tu stvari nam koristi, može da se koristi kao u nauci, kao alat neki da sakupljate podatke, da merite. Tako da ove godine će fokus biti na tome. Programi će uglavnom biti preko nekih snimaka i demonstracija koje će biti na YouTube-u, ali kažem, ništa manje interaktivni nego do sada, samo što ćete sami u svom domu, znači, se igrati sa tim aplikacijama koje ćemo pokazivati sa nekim sajtovima. Prodanović je istakla da je posebna poslastica aplikacija Noć istraživača koje će ljude širom gradova povesti u lov na znanje, te će tako stanovnici, recimo Kikinde, moći da vide sadržaj iz Čačka, a partneri su, kao i svake godine, Naučni klub Regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju, Galerija Nadežda Petrović, Gradska biblioteka Vladislav Petković-Dis, Mašinsko-saobraćajna škola. Ovogodišnja virtuelna Noć istraživača biće održana 27. i 28. novembra. Poseban naglasak ćemo staviti na žene u nauci, znači žene kojima onako i pored nauke i svega moraju da se usputi i bori i nose sa svim drugim stvarima koje jednostavno prosto žene u životu rade. Tako da će program biti prilično raznovrsan, iako, kažem, će većinom biti online. Na sam događaj 27. novembra ćemo imati uživo preko YouTube-a live streaming, neka predavanja, gde će ljudi moći da nam šalju poruke preko YouTube-a i pitaju. I fokus tema hoće biti baš na COVID infekciji, znači pričat će naši naučnici o tome, ali također ćemo pričati i o naučnim dostignućima koje su se desile ove godine uprkos COVID infekcije. Noć istraživača je podržana od strane Evropske komisije u okviru Marija Kiri akcije koja predstavlja program Evropske unije za jačanje evropske istraživačke karijere.